Poštovani gledaoci, pratite žurnal. Sedmi dan jula prolazi u znaku sljedećih vijesti. Otvoreni Balkan završio svoju misiju, smatra predsjednik vlade Albanije i poručuje da je vrijeme da se okrenemo berlinskom procesu. Premijer u tehničkom mandatu, Dritan Abazović, poručio da od zajedničkih inicijativa može biti samo koristi. Ustavni sud odbio žalbe liste koju je predvodio Vladimir Leposavić. Iz Državne izborne komisije poručili da zbog Leposavića kasni proglašenje rezultata. Položaj Srba i njihovih političkih predstavnika kao da se nije ni malo promijenio od smjene režima 30. avgusta. Poslanik Nove Dejan Đurović poručuje da svjedočimo naručenoj hajci kojom se vrši pritisak na srpski narod i selektivnom poslu tužilaštva. Košarkaši budućnosti voli dobili rivale za prvu fazu Evrokupa. U subotu sunčano do 33 stepena. Inicijativa Otvoreni Balkan ispunila je svoju misiju, smatra premijer Albanije Edi Rama, koji boravi u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori. Poručuje ipak da bi ponovo otvorio 1000 puta, ali da se sada treba okrenuti berlinskom procesu. On je sa premijerom u tehničkom mandatu Dritanom Abazovićem razgovarao u Podgorici, a jedna od tema razgovora bila je situacija u regionu, prvenstveno odnos Srbije i Kosova. Abazović je komentarišući Otvoreni Balkan poručio da od zajedničkih inicijativa građani mogu samo da imaju koristi. Nešto kasnije ćemo pogledati taj prilog. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović, odgovarajući na pitanje novinara nakon sastanka sa premijerom Albanije, saopštio je da nije isključeno da Zoran Brđanin ponovo bude direktor policije, ali da ne zna kada. On je to kazao komentarišući odluku Upravnog suda kojom je smjena Brđanina poništena. Abazović problematizuje što je ovaj predmet riješen prije 1000 drugih predmeta koji čekaju odluku Ustavnog suda. Zaključio je da je sva ta situacija diskutabilna, te da se na taj način pokušava izvršiti pritisak na njega. Advokat nezakonito smijenjenog direktora Uprave policije Zorana Brđanina Siniša Gazivoda obratio se Ministarstvu unutrašnjih poslova i nadležnim institucijama, ukazujući da je odluka da se Brđanin smijeni s mjesta direktora prestala da proizvodi pravno dejstvo, te da je važeće samo rješenje o postavljenju direktora Uprave policije koje je donio Upravni sud. Gazivoda je u pismu konstatovao da Brđaninu nije omogućeno da vrši dužnost nakon što je ministar Filip Adžić javno rekao da Brđanina neće vratiti na posao. Ustavni sud je na danas održanoj sjednici jednoglasno odbio sve žalbe nosioca liste Pravda za sve Vladimira Leposavića. Leposavić je podnio 5 žalbi, a one su okarakterisane kao neosnovane. Ustavni sud dobit će najvjerovatnije još 10 žalbi, što će još više odložiti proglašenje konačnih rezultata parlamentarnih izbora. Ovim tempom, kako kaže advokat Veselin Radulović, ne možemo očekivati novu vladu prije jeseni. Žalbe koje su upućene Ustavnom sudu već su veliko uticale na odlaganje proglašenja konačnih rezultata parlamentarnih izbora. Odlukom suda treba da dođe do ponavljanja izbora na jednom biračkom mjestu na Cetinju i samim tim ulazimo u novi ciklus u kojem svi učesnici izbornog procesa imaju pravo na prigovore o kojima prvo treba da odluči opštinska izborna komisija. Pretpostavljam da će na te odluke onda biti prigovore Državnoj izbornoj komisiji i nakon toga na odluke Državne izborne komisije opet žalbe koje se podnose Ustavnom sudu. Ti rokovi za postupanje i izjavljivanje prigovora i žalbi su, može se reći, kratki. Dakle, oni se kreću u tom rasponu 24 sata do 72 sata i tako posmatrano reklo bi se da bi taj proces trebao za par dana se završiti. Međutim, vidjeli smo da to nije baš uvijek slučaj i da se ne donose odluke uvijek u tim rokovima. Nisu propisane nikakve sankcije, niti možda mogu biti propisane za to što neki organ ne ispoštuje rok koji je propisan za donošenje odluke, a sve to, kao što sam rekao, utiče naravno na proglašenje konačnih rezultata.
Nakon proglašenja konačnih rezultata teče rok za konstituisanje novog saziva Skupštine, a zatim se ređaju rokovi za predlaganje mandatara i formiranje vlade. Spor o odlučivanju o žalbama odlaže sve ove procese i Radulović kaže da novu vladu nije realno očekivati prije jeseni. Nakon što se eto i proglase konačni rezultati, 15 dana je rok za konstituisanje Skupštine, a nakon toga ostaje još 30 dana roka koji ima predsjednik države da bi predložio mandatara. Tek nakon što mandatar bude predložen, on bi trebao da pokuša da sastavi taj tim, tako da kažem, odnosno vladu. On za to ima rok 90 dana shodno Ustavu i čini se gotovo izvjesno, nažalost moram reći, jer mi imamo tu vladu koja je oborila sve rekorde vladanja u takozvanom tehničkom mandatu, vlada koja nema legitimiteta i već je skoro punu godinu vlada u punom kapacitetu. Mi imamo prilike da vidimo da svakog četvrtka kada se održavaju sjednice donose se jako bitne odluke. Radulović kaže da Ustavni sud ima teret iz prethodnog perioda, niz neriješenih predmeta, te da zbog toga proces može biti sporiji, ali navodi kako to ne bi smjelo da bude opravdanje. Ovo su izborni sporovi koji su prioritetni, gdje su propisani zakonom izuzetno kratki rokovi i mislim da bi Ustavni sud morao da se organizuje na taj način da te žalbe koje se tiču izbornog procesa riješi u onom roku kako je propisano zakonom. Proces u mnogome usporava i to što određene partije traže da im se odluke o žalbama dostave poštom. Radulović tu vidi mogućnost za zloupotrebu i opstrukciju, te kaže da određene partije koje sačinjavaju vladu imaju lični interes da se taj proces odugovlači i prolongira što je duže moguće. A sada ćemo pogledati prilog sa sastanka premijera Albanije Edi Rame i premijera Dritana Abazovića. Premijer Albanije Edi Rama je na pitanje da li je ta zemlja odustala od Otvorenog Balkana odgovorio da ta regionalna inicijativa nije njegova privatna kompanija koju je otvorio, koju može da zatvori. On je kazao da je to zajednička inicijativa koju bi ponovo otvorio 1000 puta, te istakao da je ona ispunila svoju misiju. Otvoreni Balkan nije kamion koji je krenuo pa smo ga ostavili usput. To je jedan komplementarni proces i postoje 72 inicijative koje obuhvataju cijeli region. Nikoga nije briga da li je Otvoreni Balkan otvoren ili zatvoren. To je otvoreno, mi želimo da stvari držimo otvorenim, a ne zatvorenim. Tako da kada je riječ o Otvorenom Balkanu, mi treba da se fokusiramo na berlinski proces jer imamo istorijsku priliku. Ali također, Otvoreni Balkan je otvorio vinski sajam, trebali da ga zatvorimo sada. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović je kazao da ostaje posvećen tome da se od zajedničkih inicijativa može imati samo korist, bez obzira na to kako se one zovu. Ako želimo mi da budemo uspješni u integracionom procesu, moramo prije svega regionalnu saradnju da dovedemo na najveći nivo. Prije svega, zato što su tu najveće zamjerke koje mi imamo od naših partnera. Svaka inicijativa koja tome može da doprinese je više nego dobrodošla. Premijer Albanije juče boravio i u Prištini, a njegovu posjetu obilježila je neizvjesnost u vezi s njegovim susretom s kosovskim premijerom Aljbinom Kurtijem. Rama je danas poručio da nije išao da oženi Kurtija, već u svojstvu premijera Albanije, te da nema ni lični ni institucionalni problem sa njim. On je dodao da on i Kurti imaju različite stavove oko problema na Kosovu, te da žive u različitim svjetovima. On je u ovom trenutku u drugom svijetu, nije u mom. Ja poštujem taj svijet u kom je on sada i probleme sa kojim se suočava. Ipak ja samo vjerujem da je svijet u kojem sam ja veći od tog njegovog. Dakle, u mom su svi naši saveznici, a Aljbin se odvojio i ušao u taj svijet koji je zatvoren. Abazović se nadovezao na priču oko problema na Kosovu, te napomenuo da je cilj Ramine posjete Podgorici deeskalacije situacije u regionu i okretanje ka budućnosti. Ta inicijativa premijera Albanije, što se tiče Crne Gore i vlade Crne Gore, ne ilazi na podršku. Mi ne podržavamo nikakav vid nasilnog rešavanja bilo kojeg problema. Sve što je dijalog, dogovor, sve što bi trebalo da podrazumijeva da dvije ili više strana sjednu, razgovaraju, koliko god bude bilo potrebno, potroše energiju na taj način da demokratskim sredstvima dođemo do nekog rešenja, mi apsolutno tako nešto i podržavamo. Abazović je poručio da nijedan konflikt nije dobar, te da je utrošeno ogromno vrijeme da bi se došlo do jednog predloga koji nije savršen, ali jeste dobar u datom trenutku, te da je cilj da se krene u potpisivanje sporazuma.
Premijer Albanije Edi Rama je danas posjetio Podgoricu u okviru njegove balkanske turneje povodom samita Berlinskog procesa koji će se u oktobru održati u Tirani. Državna izborna komisija navela je da nisu tačni navodi predstavnika izborne liste Pravda za sve Vladimira Leposovića, da je kašnjenje u utvrđivanju rezultata izbora posljedica opstrukcije tog organa, odnosno da bi žalbeni postupci bili okončani da je DIK bila ažurnija u odlučivanju. Naveli su da su o prigovorima odlučili roku od 24 sata. Navode da Leposaviću nije moglo biti uručeno više rješenja nakon insistiranja Leposavića da mu budu uručena poštom. Kažu da je upravo takvo ponašanje imalo presudu uticaj na odugovlačenje postupka. Pozvali su podnosioce prigovora ispred izborne liste Pravda za sve da u daljem postupku ne izbjegavaju prijem rješenja DIK-a i opštinskih izbornih komisija, već da rješenja prime istog dana. Smjernice makroekonomske i fiskalne politike do 2026. godine koje je vlada juče usvojila kontradiktorne su i odraz neozbiljnosti odlazeće izvršne vlasti, smatraju regionalni analitičari. Ulaganja u infrastrukturu od 1,6 milijardi eura, smanjenje javnog duga na 61,3% BDP-a u 2026. godini, kako iz vlade navode, može se postići kroz dodatne mjere fiskalne konsolidacije i optimizovanu javnu potrošnju. Ovakve smjernice bile bi dobre, kažu analitičari, da upravo vlada koja ih je usvojila nije radila sve suprotno od njih. U juče usvojenim vladinim smjernicama makroekonomske i fiskalne politike do 2026. godine ima nekoliko ključnih kontradiktornih tačaka, smatraju analitičari. Prva je planirani rast ekonomije u naredne tri godine na nivou od iznad 3%. Što je realan rast, ali pri ovakvom rastu ekonomije nije realno očekivati investicije od 1,6 milijardi eura koliko je odlazeća vlada planirala da uloži u infrastrukturu. Stope rasta od 2, 2,5 ili 3%, dakle, nisu impresivne stope i nisu stope koje bi jamčile, dakle, i jaču investicijsku aktivnost bilo gdje na svijetu, pa tako onda i kod vas. Tako da to je dakle prva stvar koja može biti sporna, odnosno koja može biti za raspravu, odnosno može biti za polemiku, za diskusiju i za kritiku. Osim kontradiktornosti između stope rasta i planiranih investicija, u dokumentu koji je vlada usvojila kontradiktorno i to što se planira optimizacija javne uprave, a upravo je vlada nedavno tom sektoru povećala plate. Sve to u velikoj kontradikciji, znači, jer kao što ste upravo i vi ispravno prepoznali, ako bi se najavljivala velika ulaganja iz javnih sredstava, tada bi vlada realno mogla da planira sredstva iz javnih izvora, ali onda definitivno bismo imali povećanje javne potrošnje, a ne njeno smanjenje. S druge strane, govorimo o smanjenju javne potrošnje, opet kao što ste i vi rekli, povećavamo isplate za plaće. Znači, jednostavno te stvari su neodržive i jedini mogući način da se sve to učini realnim jeste značajan priliv novca iz inostranstva. U vladinim smjernicama se navodi da su snažan oporavak u turizmu, dinamična privatna potrošnja u zemlji i veliki priliv stranih direktnih investicija omogućili očuvanje makrofinansijske stabilnosti u 2022. godini i postizanje snažnog privrednog rasta. No analitičari kažu da preveliko oslanjanje na planirane prihode iz turizma, koji se pokazao kao jako ranjiva privredna grana, je opasno isto koliko i oslanjanje na strane direktne investicije koje zavise i od globalnih prilika. Zato što je to izuzetno krhka djelatnost. Dakle, ona je volatilna, ona je vrlo osjetljiva. Može doći do nekih napetosti političkih u regiji ili dakle, u vašem neposrednom susjedstvu i tako dalje, da turizam podbaci. Može se dogoditi da je naprosto godina takva kakva je, dakle, klimatski, da tako kažem, pa da su neka kišna ljeta, da su u špici sezone, tako, pa da onda zbog toga dođe do problema s tim. Zatim konkurencija koja se dakle prilagođava. Oslanjanje samo na turizam jako je neozbiljno. Imamo recesiju u Njemačkoj, imamo recesiju u Evropskoj, u dobrom dijelu Evropske unije, smanjenje potrošnje i Hrvatska se suočava sa smanjenim dolaskom turista iz nekih bogatih zemalja, dakle, vrlo je upitno i koliki će prihodi od turizma u Crnoj Gori u narednom periodu biti, a ponavljam, one ne mogu biti oslonac za ova ulaganja. U vladinim smjernicama nema jasno objašnjenih polaznih osnova za razvoj o kome se govori, što je jednako nelogično kao i činjenica da izvršna vlast u tehničkom mandatu u makojoj državi na svijetu pravi dugoročne projekcije, zaključuju naši sagovornici.
Položaj Srba i njihovih političkih predstavnika kao da se nije ni malo promijenio od smjene režima 30. augusta 2020. godine. Poslanik Nove srpske demokratije Dejan Đurović stave da posljednjih dana prisustvujemo naručenoj hajci kojom se vrši pritisak na srpski narod kako bi se njegovi predstavnici predstavili kao nepodobni. On ističe da specijalno državno tužilaštvo radi selektivan posao te napominje da se oni koji vrijeđaju Srbe sankcionišu novčano shodno svojim mogućnostima, dok se Srbi za mnogo benignije i nedokazane stvari kažnjavaju zatvorom. Medijska haranga usmjerena ka srpskom narodu i njegovim predstavnicima, prvenstveno iz koalicije za budućnost Crne Gore, se nastavlja onamo gdje je bila nakratko stala 30. augusta 2020. godine, kaže poslanik Nove srpske demokratije Dejan Đurović. On ističe da su ti napadi počeli sa hapšenjem predsjednika opštine Budva Mila Božovića, potom nastavljeni sa montiranom aferom predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića, a naglašava da se nikad ne zna ko je sljedeći, da mu se podmetne izmišljena afera. Nismo očekivali ovo. Srpski narod će se u svakom slučaju izboriti. Izborit ćemo se i mi kao stranka da ne može biti više pritisaka ovakvih kao što su u ovom trenutku prema gospodinu Kovačeviću i prema na kraju svim liderima i političkim eksponentima Nove srpske demokratije i koalicije za budućnost Crne Gore. Mislim da je ovo trebalo da bude politička istorija. Nažalost, ona se potencira u određenim trenucima, posebno u ovom trenutku kad treba napraviti vladu. Đurović naglašava da se napadima na Srbe i raznim metodama njihove diskreditacije pokušava skrenuti pažnja sa navode iz Sky aplikacije koji se tiču bivšeg predsjednika države Mila Đukanovića, a na koje ćuti glavni specijalni tužilac Vladimir Novović. Ako se bavio sa posrednim pominjanjem predsjednika opštine Budva, koji nažalost nevin, leži u zatvoru već 3 mjeseca, a ovamo imamo direktnu komunikaciju, prozivku, tačno, precizno i jasno kome se nosi novac od šverca cigara i od vjerovatno šverca još nečega, tako da su oni abolirani sa jednom benignom stvari kakva je ova. Posljednjih dana je evidentiran još jedan u nizu napada na Srbe, ovog puta putem društvenih mreža. Brate, slušaj kume, da ti nešto rečem u brzinu. Hrvati vas na Gradišu ubiše vas, poklali vas. Bosanci vas dobili u ratu. Počarali vas. Albanci vam oteli Kosovo. Kosovo nije Srbija, to se zna. A mi, Romi, Cigani, kako god vas po Beogradu, po Srbiji, po svuda na sina. Od Crnoj Gori će god očiti. A vi, Srbi, mislite da ste ne znam šta. Državni organi su na ovaj snimak reagovali tako što su dotična lica kažnjena novčano po 600 eura, a Đurović to ocjenjuje kao blagu reakciju, te podsjeća da su za mnoge nedokazane i benignije radnje Srbi drastično kažnjavani. I zatvorom, kao što se dešavalo u slučaju, čini se, jednog građanina Bara, u tom slučaju koji je završio u zatvoru, ja sam za sankcionisanje svih takvih dijela. Ne može se praviti selekcija da neko bude kažnjen sa novčanom kaznom i ona je vrlo mala u odnosu na ono šta se u tom trenutku, pa makar to bilo i preko društvenih mreža, probalo apostrofirati i gađati na srpski narod u Crnoj Gori. Đurović još jednom naglašava da svemu ovome poseban pečat daje nerad specijalnog državnog tužilaštva. Kad je u pitanju gospodin Božović, oni su bili vrlo ažurni, bez obzira što nije bilo osnova, evo, pokazalo se to da je apelacioni sud nekoliko puta odluku o hapšenju gospodina Božovića smatrao ništavno, ali isto tako kad je u pitanju gospodin Đukanović, Lazović, Veljović, onda nekako čini se specijalno državno tužilaštvo ima jedan sporohodni način rada. Đurović ističe da se Nova srpska demokratija i koalicija za budućnost Crne Gore zalažu za slobodu ne samo srpskog naroda, već svakog građanina, te dodaje da u toj borbi neće odstupiti, uprkos brojnim montiranim procesima i pritiscima.
zaključuje da se varaju svi oni koji misle da će se i jedno važno pitanje u državi riješiti bez Srba i njihovog učešća u vlasti. Otvaranje žičare Kotor-Lovćen za komercijalne vožnje planirano je za kraj jula, saopšteno iz Vlade. Kako su naveli u saopštenju, testiranje konstrukcije žičare teče po planu i ulazi u finalnu fazu, uključujući i radove na povezanim objektima. Na dan državnosti 13. jula, kako su dodali, u okviru kompleksa žičare Kotor-Lovćen biće upriličena radna posjeta predsjednika Vlade Dritana Abazovića povodom finalizacije radova. Čućemo i ostale vijesti. Vlada je dala saglasnost da se kupe akcije Montenegro Berze, AD Podgorica u vlasništvu Atlas banke u stečaju. Kako navode u saopštenju, na ovaj način država je stekla 5,79% vlasništva i dobila mogućnost da preko svog predstavnika aktivno participira na skupštinama akcionara Montenegro Berze. Procedura izbora članova odbora direktora je u toku, pa se tokom jula očekuje skupština akcionara ovog akcionarskog društva, kao i formalizacija prisustva države u vlasničkoj strukturi. Saopštili su iz Vlade. Aerodrom Podgorica pozvao je putnike da blagovremeno 2 sata prije planiranog leta budu u terminalnoj zgradi kako bi se sve procedure sprovele na optimalan način. Iz aerodroma su ukazali na pojačan obim aviosaobraćaja, ali i ograničenu infrastrukturu i zahtjevne procedure. Podsjetimo, prošle nedjelje na Podgoričkom aerodromu zabilježene su velike gužve. Iz aerodroma su tada saopštili da je kvalitet usluge ograničen stanjem infrastrukture. Tijelo zatvorenika RB pronađeno je jutros oko 10 sati u Upravi za izvršenje krivičnih sankcija, saopšteno je iz te ustanove. Kako su ukazali, tijelo je nađeno u toaletu jedne od prostorija u kojoj borave osuđene osobe. Iz uprave dodaju da su odmah obavijestili upravu policije i nadležno tužilaštvo u cilju preduzimanja daljih radnji, te utvrđivanja tačnog uzroka smrti zatvorenika. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Glavni grad za prvu polovinu godine posjetilo 60.000 turista. Marko Simonović završio sa Chicago Bullsima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boravio je danas u jednodnevnoj posjeti Beču, gdje je učestvovao na trilateralnom samitu Srbije, Austrije i Mađarske. On je izjavio da je ponosan što su današnjim sastankom o migracijama doprinijeli nekoj vrsti dodatne stabilnosti Evrope. Kako je naveo, spremni su da rade dalje, posebno prema granici sa Sjevernom Makedonijom. Također je dodao da je važno potpisati trilateralni memorandum između ove tri zemlje. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Kremlj je danas saopštio da će vrlo pažljivo pratiti razgovore predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdoana s predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim, koji večeras treba da doputuje u Tursku. U međuvremenu 6 osoba poginulo je u eksploziji u fabrici u Samarskoj oblasti, saopštili su iz Ruske službe za vanredne situacije. Ta fabrika jedan je od glavnih proizvođača industrijskih eksploziva u Rusiji. Ukrajina bi pozdravila pomoć SAD-a u vidu kasetnog oružja, rekao je pomoćnik predsjednika, oružja koje je zabranjeno u 120 zemalja. U požaru u domu za stare u Milanu poginulo je 6 osoba, najmanje 68 je povrijeđeno, saopšteno je iz italijanske službe za vanredne situacije. Požar je ugašen i istražuju se njegovi uzroci, 3 osobe su u kritičnom stanju, a 15 ih je teško povrijeđeno. Južna Koreja saopštila je da plan Japana o ispuštanju pročišćene radioaktivne vode iz nuklearke u Fukušimi udovoljava globalnim sigurnosnim standardima i da je u skladu sa smjernicama UN-ovog nadzornog tijela koje ga je odobrilo. Japan je i u zemlji i inostranstvu nailazio na otpor ovakvom planu, uprkos uvjeravanjima da je voda, nakon što je filtrirana, sigurna. Glavni grad ima mnogo toga da ponudi turistima, između ostalog tu su brojne rijeke, arhitektura iz starih vremena, a Podgorica je jedan od centara vinskog turizma. Pored toga ona spada u 5 najzelenijih gradova Evrope. Turistička ponuda dosta je jaka, a to pokazuju i brojke turističke organizacije Podgorica, koje su u odnosu na prethodnu godinu značajno veće.
Za prvu polovinu ove godine glavni grad je posjetilo više od 60.000 turista, što je za 35% više u odnosu na isti period prošle godine, pokazuju zvanični podaci turističke organizacije Podgorica. Iz ove organizacije kažu kako su ovakvi rezultati i više nego zadovoljavajući, međutim ima prostora da se u glavni grad dovede i veći broj turista. A ostvareno je 115.000 noćenja, što je 21% više u odnosu na posmatrani period prošle godine ili 18% više u odnosu na rekordnu 2019. godinu, a trenutno u Podgorici boravi 2000 turista i to je za nekih 12% više u odnosu na isti period prošle godine. Turisti najviše posjećuju Nacionalni park Skadarsko jezero, Saborni hram Hristovog Vaskrsenja, muzeje i galerije, sastavke, ali i vinski podrum Šipčanik, kao i manje privatne vinarije. Pa u Podgorici postoji 40 aktivnih hotela, od kojih 4 sa 5 zvjezdica, 19 sa 4 zvjezdice, što se tiče privatnih izdavaoca smještaja, iza to je 250 rješenja, a trenutna popunjenost kapaciteta je 65%. Što se tiče strukture gostiju, najviše posjeta i dalje bilježimo iz Ruske Federacije, iz Turske, Albanije, Izraela, vraća nam se tržište Kine, zatim iz Ujedinjenog kraljevstva, Sjedinjenih američkih država, Francuske, Njemačke, Italije i tradicionalno i zemalja regiona i Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a tu su i neka nova tržišta, i Saudi Arabije imamo goste, također iz Sjedinjenih Arapskih Emirata. U prethodnom periodu turistička organizacija Podgorice održala je brojne manifestacije poput večeri koštanja i vina, koncerte, festival City Groove. Podaci sa kojima raspolažu su prilično hrabrujući, poručuje Rogošić, i nadaju se dobroj posjećenosti ne samo tokom sezone, već do kraja godine. Košarkaši budućnosti Voli igraće naredne sezone u Eurokupu sa finalistima posljednjeg izdanja ovog evropskog takmičenja. Pored Gran Canaria i Ulma, protivnici će biti još Burg, Turk Telekom, Lijet Kabelis, Aris, Trento, Slaski Kluž. U nokaut fazu prolazi 6 najboljih timova, a nakon grupne faze će po dvije prvoplasirane direktno u četvrtfinale, dok će drugoplasirani timovi koji za ligi. Koliko pažnju privlači, najbolje govore činjenica da će se večerašnji duel igrati pred punim tribinama. Preko 18.000 ljudi će doći da gleda nastup francuske senzacije, za koju se vjeruje da je najveći talenat koji je došao u NBA još od LeBrona Jamesa. Carlos Alcaraz je lako stigao do nove pobjede na Wimbledonu. Španski teniser je sa 3-0 u setovima bio bolji od Francuza Mulea. Sigurni su bili i Daniel Medvedev i Aleksandar Zverev. Stefanos Tsitsipas je nakon preokreta u drugoj rundi bio bolji od Endija Mareja. Svoj senzacionalan put na Wimbledonu nastavila srpska teniserka Natalija Stevanović, koja je pobijedila Korpač i stigla do četvrte runde. Podgorica će od sutra biti domaćin evropskog prvenstva za vaterpoliste do 15 godina. Sve što vrijedi u Evropi u tom uzrastu predstavit će se na bazenu sportskog centra Morača u narednih 9 dana. Naši mladi vaterpolisti prvo veliko reprezentativno takmičenje u karijerama igraće u Podgorici. Šampionat Evrope do 15 godina održat će se na bazenu sportskog centra Morača, a i kulice se nadaju dobrom rezultatu. Nekoliko je ciljeva, kaže selektor Vukanić. Naravno, borba za visok plasman uvijek je želja. Imamo cilj da kroz veliki rezultat stvaramo igrače koji se kale i koji žele tako visoki plasman, a s druge strane opet imamo cilj da gurnemo nekog igrača i do A reprezentacije. Znači, nije samo cilj da se uzme normalno medalja. Vrlo zanimljivo i to što će u sastavu biti 5 momaka iz budućnosti. Nadaju se da će imati veliku podršku sa tribina i da će domaća publika doći da ih podrži. Grupa je izuzetno jaka, rivali su Mađarska, Španija i Italija.
Htio bih da na ovome turniru, s obzirom da smo i u glavnom gradu i nekako u domovini našoj, da pozovem sve prijatelje, porodice, da se napune tribine, da dođu svi ljudi, da nas podržuje, da dođu svi da bi odigrali što bolje možemo. Zadovoljstvo je veliko igrati u svojoj zemlji, prvo neko veliko takmičenje, tako da nadam se da imamo taj neki pritisak domaćeg terena, ali također nadam se da će nam publika i to, taj smisao domaćina, biti naš osmi igrač. Veliki izazov ovaj šampionat predstavlja i za vaterpolo i plivački savez. Čak 25 selekcija prijavilo se za takmičenje i to je rekord u mlađim kategorijama. Htio bih se da hvalim Leni koja je prepoznala Crnogorski vaterpolo i plivački savez kao dobrog organizatora, pa poslije svjetskog kupa, svjetske lige, juniorskog prvenstva, dodijelila nam i organizaciju ovog prvenstva i prepoznala nas kao dobre, iskrene i kvalitetne partnere koji uspješno radimo ovaj posao. Duel Crna Gora-Mađarska igra se u subotu 21 sat, 15 minuta ranije održat će se svečano otvaranje šampionata Evrope. U subotu se kiša očekuje na istoku i sjeveroistoku Evrope i u Irskoj. U ostalim predjelima bit će suvo, na jugu i veoma toplo. Najhladnije bit će u Irskoj, temperatura oko 15, a najtoplije na jugu Španije i preko 40 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u subotu pretežno sunčano i toplije. Maksimalna temperatura do 38 stepeni. U Crnoj Gori u subotu sunčano i toplo, samo se na sjeveru očekuje razvoj oblačnosti. Duvaće umjeren do jak sjeverni vjetar. Jutarnja temperatura 10, maksimalna dnevna 33 stepena. U Podgorici u subotu sunčano, duvaće sjeveroistočni vjetar. Minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna 28. Pratili ste žurnal, ostanite uz Prvu, želimo vam ugodno večer.